Svetski dan čistih ruku, 15. oktobar, obeležava se širom sveta sa ciljem da se propagira kultura pranja ruku sapunom na globalnom i lokalnom nivou. Povodom Svetskog dana, Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut je podsjetio da prljave, klicama zagađene ruke imaju ključni značaj u prenošenju uzročnika crevnih, respiratornih, kožnih bolesti, infekcija oka kao i bolničkih infekcija. Posebno osjetljive uzrasne kategorije su deca i stare osobe koje nemaju razvijene higijenske navike. Milice, zašto peremo ruke? Pa zašto peremo ruke? Zašto nam su puljave ruke? Da nam ne dolaze bakterije. Da se ne prehladimo. Da ne zagadimo hranu. Zato što da se ne bi razbolali od bakterija. Vi perete ruke? Da. Svake godine oko 3,5 miliona dece stare do godinu dana i skoro 2 miliona odraslih umre od bolesti koje su posljedica prljavih ruku.